prvo pravilo moje obitelji? Poštuj svoje roditelje. Oni su vrhovna bića koja su ti podarila život, krvarila i žrtvovala se da ti daju krov nad glavom. I hranu na tanjuru. Ogromnu količinu hrane. Najmanje što možeš učiniti za njih je baš sve što traže. Da, netko će reći, budi pažljiva. Odanost roditeljima je divna, ali ako pretjeraš, pa možeš zaboraviti biti odana sebi. Srećom, ja nemam taj problem. Zovem se Maylin Lee. Otkad sam napunila 13, činim baš sve što želim. Sama donosim odluke, svakog dana u tjednu, svakog tjedna u godini. Oblačim što želim, govorim što želim i nije mi problem spontano napraviti zvijezdu na srce kako mi dođe. Ojoj! Nije da se hvalim, ali 13 godina znači da sam i službeno odrasla. Barem tako piše na mom novom pokazu. Svaka čast. Samo fokusirano, jel tako?